Slobodan Santrač je naš legendarni fudbaler i najbolji strelac u istoriji jugoslovenskog fudbala sa 1301 postignutim golom. Bio je selektor jugoslovenske reprezentacije od 1994. do 1998. fudbalske reprezentacije Saudijske Arabije 2001. i makedonske fudbalske reprezentacije 2005. godine. Santrač je rođen 1. jula 1946. godine u Koceljevi. Još kao mladinac bavio se amaterski rukometom i fudbalom. U tom periodu bio je rukometni golman kluba ZSK, a rukometom je prestao da se bavi 4. jula 1961. godine. Od tada mu počinje profesionalna fudbalska karijera. Relativno sitan za centarfora sa 171 cm i 66 kg, Slobodan je imao sposobnost da se u 16-tercu uvek dobro postavi. Fudbal je počeo da igra u pionirskom timu Takova iz Gornjeg Milanovca, gde je prema ličnoj evidenciji na 46 utakmica postigao 56 golova. Zatim odlazi u Metalac iz Valjeva, gde je u početku igrao halfa. U leto 1962. godine prvi put je zaigrao za prvi tim, a prvi put kao centarfor je igrao na kup utakmici protiv beogradskog Dušanovca kada je postigao 6 golova. U proleće 1965. dok je još imao pravo da igra za omladinsku ekipu, na četvrtfinalnoj utakmici omladinskog kupa Metalac Partizan, gde je rezultat bio 4-0, postigao je sva 4 pogotka. Za Metalac iz Valjeva je odigrao 321 utakmicu i postigao 376 golova. Prvi ugovor sa OFK Beograd potpisao je 21. jula 1965. Prvi ligaški gol postigao je na utakmici sa zagrebačkom Trešnjevkom na omladinskom stadionu na Karaburmi. To je bila njegova četvrta utakmica za OFK Beograd. Kao član OFK-e, Santrač je 26. maja 1966. osvojio trofej Fudbalskog kupa Jugoslavije, kada je u finalu pobeđen zagrebački Dinamo sa 6-2. Tada je navalni trio 3S, koji su činili Skoblar, Samardžić i Santrač, postigao po 2 gola. Svoj 100. ligaški gol Santrač je postigao na Koševu protiv Sarajeva. U drugoj polovini sezone 77-78. prešao je u FK Partizan, s kojim je osvojio titulu prvaka države i trofej pobednika Srednje evropskog kupa. Poslednji 218. ligaški gol Santrač je postigao kao član Zemunske Galenike 1983. na utakmici protiv Budućnosti u Podgorici. Pravo igranja u inostranstvu Santrač je stekao 1974. godine, kada ga je OFK Beograd prodao ciriškom Grasshopperu za 300.000 švajcarskih franaka. Za 22 meseca nastupanja u Grasshopperu Santrač je postigao 29 golova. Na utakmici protiv ekipe Zorlikon postigao je 9 golova, čime je izjednačio svoj rekord sa utakmice Metalac Kolubara, gde je rezultat bio 14-1. Kada se uračunaju sve utakmice koje je Santrač odigrao, dobija se broj od 1359 utakmica na kojima je Santrač postigao 1301 pogodak. Uvršten je u Guinnessovu knjigu rekorda kao drugi strelac u istoriji fudbala na svetu. Slobodan Santrač je bio selektor fudbalske reprezentacije Jugoslavije od 1995. do 1998. i Plave je odveo i predvodio na svetskom prvenstvu 1998. godine u Francuskoj, gde je naša reprezentacija ispala u osmini finala od Holandije pri rezultatu od 1-2. Nakon svetskog prvenstva u Francuskoj odlazi u Kinu, gde tokom 1999. osvaja duplu krunu sa Shandong Luneongom. Jedno vreme je radio i u Saudijskoj Arabiji, a kratko je vodio i reprezentaciju Makedonije 2005. godine. Poslednje 3 godine u profesionalnoj karijeri je proveo u Kini, gde se i penzionisao. Slobodan Santrač je preminuo 13. februara 2016. godine.